Nakon usvajanja budžeta od 206 miliona maraka, poljoprivredni proizvođači u Brčkom konačno su odahnuli. Iako sredstva kasne 8 mjeseci, poljoprivrednicima će dobro doći da vrate dugove, da se pripreme za jesenju sjetvu i nastave proizvodnju mlijeka i mesa. Do predloženog povećanja podsticaja od 1.200.000 maraka nije došlo, ali iznos od 7,5 miliona maraka dovoljan je da oko 1.800 proizvođača u Brčkom postojeću proizvodnju stabilizuju, od koje, kažu, uglavnom žive. Jedan od njih je i Vajo Tejić iz Trnjaka, koji će zbog intenzivne proizvodnje pšenice, kukuruza i soje i ove godine dobiti oko 10.000 maraka podsticaja. Proizvodim i telad i mlijeko i sve plasiram na brčanskoj pijaci što se tiče sira kajmaka, znači plaćam uredno placarano. Što se tiče teladi, idu dalje u reprodukciju. Posticaj mljekarima do ove godine je u Brčkom bio manji od posticaja u Republici Srpskoj Federaciji, pa je vlada distrikta ovu cijenu ujednačila. Uspjeli se dogovoriti da se posticaj za mlijeko podignu sa 400 na 450 konvertibilnih maraka. Evo, nadam se da će mljekari s tim biti zadovoljni. U Brčkom je oko 1.800 vlasnika gazdinstava podnijelo oko 4.000 zahtjeva za podsticaj. Na isplatu se obećavaju nadležni neće dugo čekati, kao što je to bilo ranije. Nego ćemo sa isplatom i odlukama krenuti odmah u iznosu od 80%, a onda kad se podnesu svi zahtjevi, onda će dodatna sredstva biti raspoređena na sve poljoprivrednike. Utvrđene su i ograničenja za podsticaje, pa i najveći iznos za fizička lica 30.000, a za pravna 80.000 maraka. Ako i ovih 7,5 miliona maraka ne budu dovoljne za sve poljoprivrednike, vlada je konsenzusom odlučila da razlika bude obezbeđena rebalansom budžeta do kraja godine.